Poštovani gledaoci Televizije 5, dobar dan, sportski pozdrav iz Rabrova. Nalazimo se na stadionu na Brdu u Rabrovu, gdje ćemo prisustvovati utakmici 15. kola Srpske lige Zapad, a sastaće se RSK i Gradski fudbalski klub Sloboda. Na samom početku da pročitamo sastave jedne i druge ekipe. Za ekipu RSK nastupaju broj 1 Ivan Lučić, broj 3 Marko Stanojević, broj 4 Marko Batinica, broj 5 Vlade Milosavljević, broj 6 Nikola Gaborov, broj 8 Đorđe Bićanin, broj 9 Dragan Matović, broj 10 Nemanja Matić, broj 11 Igor Krmar, broj 13 Marko Krstić i broj 17 Predrag Luka. Ekipa Slobode nastupit će u sastavu broj 1 Đorđe Vukašinović, broj 2 Marko Marijanović, broj 4 Radojko Cerović, broj 5 Luka Milovanović, broj 8 Marko Marijanović, broj 9 Bojan Gajić, broj 10 Nikola Milekić, broj 11 Miloš Janković, broj 13 Nikola Stanić, broj 15 Rade Glišović i broj 18 Veljko Tomić. Sudija na današnjem meču, glavni sudija Marko Mihajlović, pomagaće mu Nikola Čotrić, zatim Nemanja Vučićević i Nikola Todorović, koji je četvrti sudija, dok je delegat na utakmici Milun Dostanić. Sve je spremno ovdje za početak utakmice. Čekamo da sudija Marko Mihajlović da znak. Ova utakmica može odrediti i jesenjeg prvaka u Srpskoj ligi Zapad. Naime, Sloboda ako ostvari ovdje pobedu, a Sloga Požega odigra nerešeno ili izgubi danas u Rađevcu, odnosno u Krupnju protiv ekipe Rađevca, Sloboda može poneti titulu jesenjeg prvaka, ali vidjet ćemo šta će se dešavati. Ima ovdje da se igra 90 minuta. Prvi napad imaće fudbaleri Slobode koji nastupaju u crnoj sportskoj opremi, dok ekipa RSK nastupa u plavo-beloj sportskoj opremi. Lopta je do Cerovića. Sada Milekić. Milekić tamo prema Jankoviću i Gajiću. Na kraju lopta je završila u rukama golmana Lučića. Ovdje C. Također još jedno dobro poznato lice u dresu RSK-a. To je Predrag Luka, bivši fudbaler Rada, Partizana, OFK Beograda, mladog radnika. Sloge iz Petrovce na Mlavi, jedno veliko pojačanje za ekipu RSK-a i svakako bit će najveća pretnja za gol Slobode. Iskusni Predrag Luka. Tomić ovdje greši sada sa loptom Luka. Ispred Luke je Luka Milovanović. Da li je tu loptu zadržao tamo Matović? Ipak je ona završila u autu. Izgubio je ovdje loptu Nikola Gaborov. Sada sa loptom Janković. Janković, preterao je sada Janković. Pas tamo za Krmara. Krmar. Spred njega je kapitan na današnjoj utakmici Marko Marijanović. I izborio je ovdje Krmar. Pokušao je da centrira, ali lopta se od Cerovića odbila u korner. I to će biti prvi udarac iz ugla za ekipu RSK. Taj korner će izvesti Predrag Luka.
dosta sada igrača tamo u 16-tercu Slobode. Dobar centar šut, ali interveniše sada golman Vukašinović. Lopta tamo na stranu, ali čini mi se da je u ofsajdu bio jedan fudbaler RSK. Svesno nije išao na tu loptu. Pitanju igrač sa brojem 10, Matić. Tako da će gol out biti za Slobodu. Zanimljivo, RSK u zadnje četiri utakmice nema poraz. Odigrali su dva puta nerešeno i dva puta su pobedili. Sada Vukašinović ode do Stanića, greši Stanić, ali za trenutak ispravlja svoju grešku. Sada sa loptom Marković. Marković tamo prema Tomiću. Interveniše sada Batinica. Cerović za Milekića. Marijanović. Cerović. Glišović tamo na stranu za Milovanovića. Nije sada prošla lopta za Jankovića. Sada Matović tamo pritiska Glišovića. Glišović odlično je se zagradio Rade Glišović. Veliko pojačanje za Slobodu. Stvarno u ovih 12-13 utakmica koje je odigrao za ekipu Slobode, odigrao je maestralno. Vidi se da je doneo iskustvo u odbrani Slobode. Stanojević vraća za Lučića. Batinica. Tamo Krstić nije primio loptu. Evo sada Tomića u prodoru. Tomić. Povratna za Jankovića. Sada Milekić u šansi. Blokiran pokušaj Milekića. Marijanović centrira. Ipak je to lopta završila u rukama golmana Lučića. Bila je to dobra šansa za Slobodu. Međutim, povratna lopta i udarac Milekića nije bilo najbolji. Sada ovdje loptu traži Marijanović, nije dobio. Milekić na stranu za Markovića, ne prolazi ta lopta. Luka, spred njega Milovanović i dalje Luka. Na kraju bit će aut za ekipu RSK. U prošlom kolu igrali su nerešeno sa ekipom Takova. Sada u duelu Bićanin i Glišović. Ponovo je bio uspešniji odbrambeni fudbaler Slobode. Čeka sa ovim izvođenjem golman Vukašinović. Nema najbolja rešenja. Moraće da ispuca loptu daleko prema napadačima, pre svega prema Gajiću. Gajić je sada bio u duelu sa Milosavljevićem. Luka na stranu za Krstića. Krstić, ispred njega je Marković. Lepo prolazi Krstić, ali stigao je tamo Milovanović da pomogne odbrani. I bit će to aut za Slobodu. Sada Stanić loptu izbacuje u aut, bit će lopta za RSK. Krstić, Matić. Luka, Matić uspeo je da proigra tamo, čini mi se, Krstića, ali lopta... Loptu nije mogao da
iskontroliše ovde futbaler RSK, lopta je završila u gol autu, pripada golmanu Vukašinoviću, sada pritisak Matovića tamo nad Cerovićem, Milekić, uspeo ovde da primi loptu Nikola Milekić, Milekić ne prolazi ovde, Milekić ostao je na travi, nema prekršaja, sada greši tamo Bičanin, nije odigrao pas ka Luki, i dalje na travi leži Nikola Milekić, izbacio tu loptu Milovanović. Biće sve u redu sa Milekićem. Stanić. Stanić za Gajića. Gajić pod pritiskom, Gajić i faul je napravio tamo Bičanin. Slobodan udarac za Slobodu, Glišović tamo do Tomića. Pao je Marković, nema prekršaja. Loptu je izbacio u aut Krstić. Glišović pa Stanić. Stanić tamo prema Markoviću. I na kraju loptu je pokupio golman Lučić. Lučić prema Matoviću. Dobar u skoku Cerović, da li će stići tu loptu Milekić, stigao je. Gajić je uspeo ovde da primi loptu, Gajić za Stanića, Stanić za Milekića, ali jak je to pas bio Stanića. Ali će lopta napustiti teren, ne, udarila je u korner zastavicu. Ipak oslobodio se ovde pritiska futbaler RSK, poslao loptom prema Matoviću. Cerović, ispred njega Krmar. Milekić za Marjanovića, ponovo Milekić, Milekić i Matić u duelu, uspešni Matić, sada Krmar. Ima li tamo prekršaja? Ima. Faul je napravio Cerović nad Krmarom. Sada u razgovoru sudija Mihajlović i Cerović. Usmenu opomenu je dobio sada Cerović. Milosavljević vraća za golmana Lučića. Batinica ovde greši, presekao je tu loptu Tomić, ali samo za kratko. Nije lopta napustila teren i dalje se igra. Milekić, pa Stanić, pada Stanić. Nema prekršaja, Milekić. Milekić na stranu za Marjanovića, ali jaka je to lopta bila, nije mogao desni bek i kapiten Slobode na ovoj utakmici da pokupi tu loptu. Ispred njega je bio Krmar. Uspeo malo da ga omete, tako da Marjanović nije stigao do te lopte. Lučić na stranu tamo gde je Krstić. Međutim, lopta je napustila granice terena. Aut za Markovića.
Musavljević vraća za Lučića. Lučić ima ovde problem da izbaci tu loptu. Uspeo je. Sada Cerović za Stanića. Glišović. Dobar sada u skoku Milosavljević. Nije stigla lopta do Gajića. Bićanin za Luku. Luka i Milovanović. Ne prolazi sada Predrag Luka, ali izborio je ovde aut. Zadnji loptom igrao je Luka Milovanović. Centar šut, evo sada prilike za Matovića. Matović je 1-0 za RSK. Uspeo je ovde Matović da savlada Vukašinovića. Nisu ovde dobro odreagovali odbrambeni fudbaleri Slobode i RSK golom Matovića vodi rezultatom 1-0. Četrnaesti minut, RSK dolazi do prednosti. Ostali su svi u čudu u odbrani Slobode kako je Matović ovde uputio udarac ka golu Vukašinovića. Nisu to najbolje odreagovali igrači Slobode i RSK vodi od 14. minuta golom Matovića. Vidjet ćemo sada odgovor Slobode. Nije bilo previše šansi ni na jednoj ni na drugoj strani, ali evo prvu šansu su iskoristili domaći fudbaleri, došli do prednosti. Luka. Ponovo Luka sa loptom. Tamo prema Krstiću, ispred Krstića Glišović, pao je Krstić, nema tamo, traže penal domaći, neće biti ništa od toga. Glišović traži tamo Marijanovića. Marijanović, ispred njega je Krmar. Milekić. Ostaje ova lopta u igri. Cerović, nije lopta napustila teren. Janković tamo pritiska Milosavljevića, interveniše Milosavljević, loptu šalje u aut. Marijanović za Milekića, oklizno se ovde Milekić, ali je uspeo da odigra do Marijanovića. Marijanović centrira, sada Tomić u prilici, Tomić je uputio udarac, ali preko gola je to završilo. Pokušao je Tomić sa distance da savlada Lučića, ovoga puta nije uspeo. Ono što predstavlja problem jeste što teren ovde nije ograđen, pa se duže čeka na da se lopta vrati u igru. Sada Milovanović je dobar u skoku, pas tamo za Tomića. Tomić, stiže ga Krstić. Biće korner, prvi udarac iz ugla
za Slobodu. Tamo pored lopte Milekić. Milekić po zemlji je to bilo. Dalje se igra. Milekić. Pao je Milekić. Nema tu prekršaja. Izbacuju loptu u aut domaći fudbaleri. Nastavlja se utakmica, pridigao se Milekić. Lučić. Tamo prema Luki, preskočila je lopta i Luku i Tomića. Evo sada Luke ponovo. Marković, pada Marković. Nema prekršaja. Sada je pao i Tomić. Sada žuti karton zbog prigovora dobija Nikola Milekić. Lopta je za Slobodu. Rade Glišović. Cerovića. Cerović za Gajića. Ne prolazi lopta pored Milosavljevića. Stanić pa Marjanović. Marjanović i dalje. Centar šut. Ponovo dobro interveniše Milosavljević. Izbacuju sada domaći loptu. U duelu Luka Milovanović i Predrag Luka. Imali prekršaja. Ima. Faul je napravio Luka Milovanović. Ostao je sada na travi iskusni Predrag Luka. Zaradio je sada i žuti karton Luka Milovanović zbog ovog starta. Morala je lekarska služba ekipe RSK da interveniše, da ukaže pomoć Luki. Nastavlja se utakmica. Lopta sada za Stanojevića. Stanojević prema Krmaru. Spred Krmara Cerović. Lopta je napustila teren. Aut će biti za Slobodu. Glišović za Milovanovića. Milekić, Pacerović, Marjanović pa Milekić, Milekić na stranu gde je Tomić. Biće sada aut za Slobodu, ima je ovde malih problema da primiri tu loptu Tomić, ali na kraju lopta se od Krstića odbila u aut sa loptom sada Marković. Marković za Jankovića. Dalje Marković. Kratko je to bilo za Stanića. Klišović sada vraća loptu tamo skroz do golmana Vukašinovića. Cerović.
Tomić. Stanić. Još jedan aut za Slobodu. Marković prema Tomiću. Uspe ovde Tomić da stigne loptu, ali ne stiže do Gajića. Ponovo će biti aut. Marković za Jankovića, ponovo Marković. Marković, ne, ponovo ne stiže lopta do Gajića. Sada šansa na drugoj strani. Pritisak domaćih fudbalera. Cerović. Cerović za Glišovića. Sada Vukašinović tamo pronalazi Jankovića, ali Janković nije uspeo da proigra Gajića. Sada se u ofsajdu našao tamo Matović, strelac za sada jedinog gola na utakmici. Marjanović, pa Stanić. Ponovo Marjanović. Lopta se od Bićanina odbila u aut. Cerović je sada pogrešio ovde. Matić. Greši Matić. Glišović pa Stanić. Milekić. Marjanović pa Cerović. Greši sada Cerović, može li to da iskoristi Luka? Pokušao je da savlada Vukašinovića, ali pogodio je samo Glišovića i dalje Luka u posedu. Luka. Evo prilike za domaće ponovo. Gaborov i dalje, Gaborov, evo Luke. Vratio se tamo Marković da pomogne. Centar šut, Glišović, kratko samo do, ponovo do Luke, još jednom lopta pogađa Rada Glišovića, uporan sada Matić za Krmara, Krmar, Krmar, dobro gađa Krmar, brani to Vukašinović. Bila je to dobra šansa za ekipu RSK. Stanić ovde, fauliran Stanić. Stanić za Milekića. Bićanin. Luka. Ne prolazi pored Milovanovića. Nešto više od 15 minuta do kraja prvog poluvremena. Domaća ekipa golom Matovića vodi sa 1-0. Nismo vidjeli mnogo prilika u ovom prvom poluvremenu. Uglavnom se borba vodi tu na sredini terena. Sa loptom Rade Glišović traži tamo Gajića. Lučić, dobar sada skok Stanića, Milosavljević, evo Gajića, Janković, ostavio je loptu za Milekića, ali Milekić je bio prebrz u ovoj situaciji. Sada dobar Stanić, Marjanović, Milekić, pa Janković, ne prolazi tamo lopta do Tomića, Krstić se vratio da pomogne, Lučić.
Stanić sada skače, Gajić tamo u duelu sa Gaborovim. Sada Marjanović pritiska tamo Stanojevića. Na kraju faul za Slobodu, ovde fauliran je Cerović. Milekić. Stanić. Na stranu za Markovića. Gajić sada. Pada Gajić, Luka. Luka, ali nema podršku saigrača, tek sada se priključio Krmar. Krmar nije uspeo da ovde dođe do lopte, Cerović vraća za Vukašinovića. Sada Milekić. Milekić tamo prema Tomiću. Greši sada Milosavljević, Tomić u prilici, ali nije stigao do te lopte. Veljko Tomić, bit će korner, drugi za Slobodu. Pokušao je Milekić dugim pasom tamo da proigra Tomića, malo je falilo, sada centar šut Tomića, na drugu stranu Stanić. Stanić je imao sjajnu šansu, ovde sam je bio Nikola Stanić, ali loptu nije zahvatio na najbolji način. Lopta je završila iznad prečke. Dobra je to bila prilika da Sloboda izjednači. Ovako ostaje 1-0 za ekipu RSK. Lučić će vratiti loptu u igru. Lučić. Skače dobro Glišović. Marjanović. Ne primio ovde loptu Janković. Sada Matić. Greši Matić. Glišović. Pacerović. Marjanović. Lopta za Milekića. Stanić. Milovanović. Gajić za Milekića. Lopta je sada pogodila sudiju Mihajlovića. Ovo je novo pravilo kada lopta pogodi sudiju. Ide ta takozvana sudijska lopta, spuštanje lopte. Nekada to pravilo nije važilo. Pogrešio je sada Cerović, Luka. Luka na stranu za Krstića. Tamo je zakasnio Krstić da dođe do te lopte. Glišović. Cerović. Cerović, još jednom greši Cerović. Matić. Ovde je faul, pravi sada Bojan Gajić. Traže sada domaći da dobije žuti karton. Gajić. Gajić je dobio, ali dobio je i Krmar ovde zbog prigovora. Dosta kartona je podelio ovde sudija Mihajlović, 4 do sada, 1 za fudbalere RSK i 3 za fudbalere Slobode. Sada pored lopte je Stanojević, sa Matića, Luka, Luka.
Sada pritiskaju fudbaleri Slobode, zadnju liniju odbrane RSK, Milekić i Bićanin. Uspeo je ovde Bićanin da dođe do lopte, sada Matović, Matović, prolazi Matović, šansa, ali siguran je bio golman Slobode Vukašinović. Bacuje loptu za Marijanovića, Marijanović čeka podršku Milekića, evo ga Milekić. Glišović. Milovanović. Marković. Milekić sada za Tomića. Tomić. Milekić ovde igrao na nedozvoljen način. Biće indirektan udarac. Skače sada Milovanović tamo. Duka. Lopta sada za Krstića. Krstić. Interveniše sada Marijanović. Fauliran Gajić. Faul je napravio Stanojević. Glišović. Tamo pokušava da proigra Tomića. Tomić, ali nije uspeo Veljko Tomić da stigne do te lopte. Zagradio se tamo Nikola Gaborov. Sada faul nad Stanićem, pravi tamo Matović. Slobodan udarac za fudbalere Slobode. Prilika da se uputi dobar centar šut tamo pred gol golmana Lučića. Kod lopte je Tomić. Tomić za Gajića tamo. Poigrava se sada golman Lučić ovde. Lopta je i dalje u terenu. Stanić centrira na drugu stranu gde je Gajić, ali jaka je to lopta bila za Gajića. Aut će biti za ekipu RSK. Sada Rade Glišović pravi tamo faul nad Matovićem. Prekinuta je ovde igra. Moraće da se ponovi ovo izvođenje. Luka. Tamo lopta za Matovića. Ispred Matovića Rade Glišović. I dalje Matović. Prošao je Markovića. Sada Luka. Pada Luka. Nema tamo prekršaja. Glišović. Pao je sada Rade Glišović. A žuti karton dobija i Bićanin u redovima domaće ekipe. To je peti karton na meču, drugi za ekipu RSK. Gajte, gajte, sad pogodi!
Vukašinović, može li Sloboda da organizuje neki bolji napad ovde, vidjet ćemo. Krstić ovde izbacuje loptu u aut. Ponovo se dugo čeka da se izvede ovaj prekid. Janković za Markovića, još jedan aut za Slobodu. Marković tamo prema Gajiću. Gajić izborio se ovde za loptu, Gajić i dalje je opasno. Na kraju da vidimo korner za Slobodu, treći. Opasno je to bilo, Gajić je nekako uspio da se izbori za tu loptu. Tomić centrira na prvu, loše je to bilo, lopta se obija za Milekića. Milekić, njegov udarac, da li je lopta pogodila nekoga u ruku, kaže sudija Mihajlović da nije. Marković, tamo lopta prema Jankoviću, interveniše Milo Savljević, Milekić, odnosno Cerović sada, sada Milekić. Stanić skače, nema prekršaja. Ostao je na travi Matović, da li će sudija prekinuti igru, izbacuje sada Rade Glišović loptu u aut. Ostao je strelac za sada jedinog gola dole na travi, ali uz pomoć Milekića približe se Matović. Izašla je tamo lopta, nije uspeo Marković da prihvati tu loptu, bit će auto za ekipu RSK. Oko 5 minuta, igraće se još u prvom poluvremenu. Vidjet ćemo da li će biti promene rezultata. Za sada RSK golom Matovića vodi 1-0, prilika sada za Slobodu. Marjanović. Stanić ovde, pritiska ga Luka, sada sa loptom Milekić, Marjanović, loše primio loptu Marjanović, Cerović ispred Luke, Luka je ovde zadnji igrao loptom, aut će biti za Slobodu. Stanić, Glišović i on sada greši, ispravlja tu grešku Cerović. Janković vraća za Glišovića. Ponovo Janković na stranu gde je Tomić. Tomić, evo sada Jankovića u prilici. Janković i bit će to korner. Izblokirao je tamo udarac, čini mi se Milo Savljević. Tako loptu poslao u korner. Četvrti udarac iz ugla za ekipu Slobode. Tomić za Milekića. Interveniše Bićanin. Biće aut za Slobodu. Marković za Jankovića. Tamo ponovo Bićanin izbacuje loptu u aut. Daleko sada lopta tamo za Gajića, ne stiže do lopte Glišović, može li RSK u kontru, ne može, nema nikoga sada na polovini Slobode. Marjanović za Stanića, Stanić za Glišovića. Milekić. Milekić, povratna za Milovanovića, sada ponovo Rade Glišović.
Klišović za Milovanovića, sada Tomić. Marković. Stanić. Marjanović, otkriva se sada Cerović, pokušao je Marjanović tamo da proigra Jankovića, nije uspeo. Lučić, interveniše ispred krmara Cerović. Marjanović, ne stiže lopta do Tomića, ipak uspe ovde Tomić da dođe do lopte. Tomić za Markovića, dobar start Krstića. Sprečio je Markovića da krene ka golu golmana Lučića. Janković, Stanić, Marjanović, pokušao je Janković, izblokiran. Sada Milekić, loše to bilo. Bez veće opasnosti za gol RSK. Vidjet ćemo koliko će četvrti sudija pokazati da se igra ovo prvo poluvreme. Lučić, sada Matović, tamo je pao Krstić, odnosno Krstić je napravio faulu nad Milovanovićem. Milekić, Pacerović, dva minuta igraće se nadoknade ovde u Rabrovu. Nije Milekić ovde uspeo da iskontroliše loptu. Lopta stiže do Luke, Luka. Faul pravi Cerović. Ali će dobiti Cerović žuti karton. Hoće. Upravo tako. Cerović dobija žuti karton. Pored lopte je Bićanin. Ima li vremena da RSK organizuje ovde napad pre nego što sudija Mihajlović odsvira kraj prvog poluvremena. Matović izborio se ovde za poziciju da šutira. Matović nije uspeo. Milekić izbacuje loptu u aut. Stanojević ubacuje loptu prema Matoviću. Faul nad Marjanovićem. Vukašinović tamo pred 16 tera slobode, Gajić za malo da dođe do te lopte i ovoga časa sudija Marko Mihajlović odsvirao je kraj prvog poluvremena. Posle prvih 45 minuta ekipa RSK vodi rezultatom 1-0, a strelac u 14. minutu bio je Matović. Poštovani gledaoci, sledi pauza od 15 minuta pa se slikom ponovo vraćamo u Rabrovo.